U toku je tematska sjednica Vlade Federacije Bosne i Hercegovine u proširenom sastavu zbog upoznavanja sa stanjem u Federaciji i prijedlogom za preduzimanje mjera i aktivnosti radi zaštite stanovništva i ublažavanje posljedica uticaja globalne pandemije koronavirusa na ekonomiju u Federaciji BiH. Melisa Teletović prati sjednicu. Melisa, šta se očekuje od današnje sjednice Vlade i ko prisustvuje i kakve mjere se očekuju? Na sjednici Gordana, osim članova vlade, prisustvuju i premijeri svih 10 kantona u federaciji, članovi porezne uprave, privredne komore, tu su i članovi uprave za inspekcijske poslove, direktorica kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, Sebije Izetbegović, tu su uprave policija u Federaciji Bosne i Hercegovine, tu su krizni štabovi Federalnog ministarstva zdravstva, tu je Crveni križ i ostale relevantne institucije koje će danas prezentirati i upoznati jedni druge sa svim aktivnostima i mjerama koje su poduzete u proteklom periodu, ali sa svim onim mjerama i aktivnostima koje će poduzeti u narednom periodu, a sve u cilju sprečavanja širenja koronavirusa. Moram još da je Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, naravno po uputama kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva, kontinuirano provodi mjere prvenstveno radi zaštite zdravlja stanovništva Federacije Bosne i Hercegovine. I privrednici u Federaciji Bosne i Hercegovine izašli su sa prioritetnim zahtjevom prema federalnoj vladi, a to je da se formira jedan kompenzacioni fond od sredstava budžeta, sredstava Svjetske banke i MMF-a. Iz tog fonda bi bila osigurana sredstva za uplatu direktnih i indirektnih poreza. Evo izjave u nastavku Adnana Smailbegovića, predsjednika Udruženja poslodavaca, koji je sinoć gostovao u našem centralnom dnevniku. U početku bi to mogla biti budžetska sredstva. U budžetima svih nivoa ima značajno sredstava koje su namijenjene privredi za različite namjene. Tako da se u stvari sad svatra sredstva koja su namijenjena za posticaj različitim industrijama, zapošljavanje, ostalo sada preusmjeri na saniranje ovih šteta. Jer sad je najvažnije zadržati radna mjesta. Znate. Sad mi ako investiramo neka nova zapošljavanja, ostalo, dakle to nema smisla ako s druge strane gubimo radna mjesta i ljude šaljemo na biru. A već ima firmi, vjerujte, koje već šalju ljude kući, nemaju posla, treba da čekaju. Vjerovatno će neke biti prinuđene da ih pošalju i formalno na biro kako bi dobili naknadu s biroa, a to je već iz budžeta. Ukoliko se ovo dalje bude nastavila, onda će vjerovatno će se tražiti sredstva iz međunarodnih financijskih organizacija, da li kreditna ili grant sredstva da se pomogne. Vlada Federacije bi danas trebala donijeti odluku na proširenoj sjednici o zabrani poskupljenja osnovnih životnih namirnica u Federaciji u vrijeme borbe protiv koronavirusa. No više konkretnih informacija ćemo saznati nakon preskonferencije koja je najavljena za 13 časova ovdje u agenciji, iza mojih leđa u Agenciji za bankarstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Studio.